Poštovani gledaoci, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Rimokatolička crkva i sve crkve zapadnog obreda večera slave Badnje veče, najavljujući sutrašnji Božić, praznik rođenja Isusa Hrista. Predsjednik opštine Stara Pazova svim sugrađanima koji proslavljaju Božić po gregorijanskom kalendaru uputio je čestitku. Svim građanima opštine Stara Pazova koji Božić slave po gregorijanskom kalendaru, želim da u krugu svojih porodica u miru, veselju i blagostanju provedu božićne praznike. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da ne veruje u scenariju u kojem bi kosovska policija nasilno uklanjala barikade na severu Kosova i Metohije, kao i da ne zna kako da se razgovara o francusko-nemačkom predlogu kada još nije primenjen briselski sporazum. Govoreći o barikadama na severu Kosova i Metohije, Brnabić je istakla da kosovska policija ne treba ni da pomisli da ih nasilno uklanja, jer bi to bio napad na žene i decu, starije ljude i prosvetare koji su na njima. Oporavak EPS-a je prioritet, a to zahteva i poskupljenje struje. MMF predlaže još 3 poskupljenja do maja 2024. godine. U vladi potvrđuju da će povećanje biti, a dinamiku i procenat odredit će štednja i stabilnost elektroprivrede. U novembru je 1.320.000 građana uspelo da smanji potrošnju i umanji račun za struju. Udruženje likovnih umetnika Stara Pazova, koje likovni život u Staroj Pazovi intenzivno razvija i jača u vremenu dužem od 4 decenije, godinu tradicionalno završava godišnjom izložbom, koja je otvorena u holu pozorišta u Staroj Pazovi. Tradicionalna godišnja izložba Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova u znaku je velikog jubileja, 40 godina neprekidne tradicije stvaranja i negovanja likovne umetnosti. Počeci udruživanja likovnih stvaraoca Staropazovačke opštine datiraju iz 1982. godine, kada je u okviru Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević osnovana likovna sekcija. Od tada pa do danas kroz udruženje je prošao veliki broj članova, a samo su najuporniji ostajali, stvarali i sazrevali u svom umetničkom stvaranju. U istoriji udruženja 2022. će se pamtiti po, ajde da kažem, izuzetnom rođendanskom poklonu, jer smo zahvaljujući zaista svesrdnoj podršci opštine Stara Pazova, pre svega predsjedniku Đorđu Radinoviću, Nataši Mićić i Ivani Čubrilović iz opštinske stambene agencije, dobili svoj mali, slatki, topli prostor gde možemo konačno bez bojazni odložiti sve te neke slike naše, slike sa naših tih druženja i kolonija, bez bojazni da će se oštetiti. Na kolektivnoj izložbi predstavlja se 43 autora sa 55 radova gotovo svih stilova, od abstrakcije preko hiperrealizma i realizma, duboreza do pejzaža i čak 6 skulptura. Izložba je heterogena, a izlažu umetnici starosti od 6 do 76 godina. Jedan od najmlađih upravo je i 10-godišnji Aleksej. Imao sam zadatak u školi slikovnog da nacrtam crtež Duška Radovića. Nisam stigao da uradim u školi zato što sam se trudio previše, pa sam onda došao u školu, vratio se iz škole i kući završio. Pokazao mami, ona je htjela da izloži i eto tako je dospao. Koliko si ti dugo član udruženja? Pa možda godinu dana. Godinu dana, jel od uvek voliš da slikaš, da crtaš? Da, to sam na babu povukao. Prvi put kad sam došao kod nje i kad sam vidio sve slike, odmah sam zavolao. U kulturno-umetničkom programu učestvovali su magistar Ljubinko Lazić, Miloš Kostić i Jaroslava Vrška-Opavski, a u okviru iste dodeljene su i diplome za 40 godina aktivnog učešća u radu udruženja. Izložba će biti postavljena u holu pozorišta do 15. januara. Tradicionalni božićni koncert Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove u znaku je velikog praznika, a ujedno predstavlja godišnji program u kome učestvuju sve sekcije ovog društva. I ove godine će biti održana na drugi dan Božića, u ponedeljak 26. decembra, sa početkom u 19.30.
Predstavit će se dečije folklorne grupe i folklorni ansambl Klasije sa koreografijama koje su obeležile godinu na izmaku, a dominantni će biti solo pevači od najmlađih do odraslih, jer su učestvovali na nekoliko festivala na kojima su osvojili značajne nagrade. Po običaju božićne pesme sprema hor Tilija, a sve učesnike će pratiti Narodni orkestar. Ulaznice po ceni od 300 dinara su u prodaji. Sutra, dakle 25. decembra u Novoj Pazovi u svečanoj sali osnovne škole Rastko Nemanjić održat će se humanitarni bazar za Marka Morića iz ovog mesta. Humanitarno druženje biće organizovano od 10 do 14 časova, a organizatori najavljuju učešće brojnih humanih pojedinaca, udruženja i firmi sa teritorije Staropazovačke opštine u okviru zabavnog, prazničnog i šarenolikog programa koji će biti prilagođen za sve uzraste, a posebno one najmlađe. Sugrađani mogu pomoći kupovinom izloženih proizvoda ili donacijom novca u kutije koje će biti izložene. Bazar je otvoren za sve ljude dobre volje koji žele da pomognu u lečenju 38-godišnjeg Marka koji boluje od agresivnog oblika tumora na mozgu. Marko je do sada imao dve operacije u Srbiji, a za dalje oporavak neophodna su sredstva za lečenje u inostranstvu. Marku možete pomoći i slanjem SMS poruke sa sadržajem 1403 na 3030. Cena jedne poruke iznosi 200 dinara, što za nas svakako nije mnogo, a Marku može značiti čitav život. Prelazimo na informacije iz sporta. Odigrano je 12 kola u Banka Poštanska štedionica Superligi Srbije. Fenomenalne i talentovane odbojkašice Jedinstva iz svih 12 kola izašle su kao pobednice. One su sinoć slavile nad ekipom Srema u Sremskoj Mitrovici rezultatom 3-1 po setovima 12-25, 25-22, 16-25 i 16-25. Odbojkašice Omladinca nisu uspele da prekinu seriju poraza, te su sinoć u Subotici doživele debakl od domaće ekipe Spartaka sa 3-1 po setovima 25-16, 28-30, 25-18 i 25-19. Muški tim Jedinstva slavio je nakon 5 dugih setova kod kuće nad ekipom Mladog Radnika iz Požarevca sa 3-2 po setovima 25-22, 25-21, 19-25, 15-25 i 15-13. 13. kolo igra se tek naredne godine, dakle 20. januara, kada će se odbojkašice Jedinstva sastati kod kuće sa Spartakom, Omladinac dočekuje Železničar iz Lajkovca, dok će odbojkaši Jedinstva putovati u Beograd gde ih očekuje utakmica sa ekipom Partizan FBET. Drugog dana vikenda ujutru slab mraz, po kotlinama ponegde kratkotrajna magla, tokom dana malo dumereno oblačno, suvo i toplo. Vetar slab i umeren na istoku Srbije povremeno i jak, severozapadni, uveče u slabljenju i skretanju na južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 1 do 7, najviša od 11 do 16 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji, a svim sugrađanima koji Božić proslavljaju po gregorijanskom kalendaru želimo srećan praznik.